Ja bih se pridružila i pozdravila sve učesnike ovog panela u ime ministra omladine i sporta i u ime svih iz Ministarstva omladine i sporta i pozdravila ovakav način rada, sa obzirom da se radi o jednoj jako značajnoj temi na kojoj se radi godinama. Znači, na novom zakonu o sportu se radi stvarno više godina. I upravo zato je Ministarstvo omladine i sporta odlučilo da se priključi ovakvom načinu diskusije, pri čemu bi na početku ponovila ono, s obzirom da se razlikuju učesnici panela od onih koji su bili na prvom, i samo kratko rekla da ovo sve treba da tretiramo kao rad na mogućem nacrtu zakona, na mogućim rešenjima koje će sadržati nacrt zakona o sportu, sa obzirom da će javna rasprava u pravnom smislu početi onda kada Vlada Republike Srbije podrži taj program i kada taj proces bude pravno mogao da otpočne. Ono što je moj zadatak ovde da izložim, videćete na ovom sada slajdu, a to je koncept, odnosno sadržaj nacrta zakona o sportu. Imajući u vidu sav dosadašnji rad, imajući u vidu i prethodni nacrt zakona o sportu koji je vlada utvrdila i koji je otišao u Skupštinu u prethodnom, krajem 2007. godine, i sve dosadašnje aktivnosti umeđu vremenu od 2007. godine do sada, mi smo se na neki način našli oko toga kako bi trebao da bude strukturiran zakon po značaju tema koje treba da budu uređene zakonom. Tako ovde možemo da vidimo, naravno, o uvodnim odredbama ne bi nešto posebno govorila, sa obzirom da ih sadrži svaki zakon i uređuju predmet, pojmove za koje smatramo da treba odmah na početku zakona da budu definisani, znači da svako ko zakon čita može da vidi šta su u stvari određeni, šta označavaju određeni pojmovi koji su u funkciji zakona. Zatim ciljeve, u svakom slučaju obavezu da propis bude usaglašen sa propisima Evropske unije, što je u dosadašnjem procesu i bilo postignuto, s obzirom da je Kancelarija za pridruživanje Vlade Republike Srbije pozitivan stav dala u pogledu onoga što je do sada bilo uređeno, i primenu, a na to bi se osvrnula, zato što zakon u svakom slučaju mora da tretira sve one koji se bave sportom, sve oblike organizovanja na koje se ovaj zakon tiče, i u pogledu fizičkih i u pogledu pravnih lica. To je opredeljenje zakona o sportu. Zato bi, mislim da nema potrebe da posebno ovo što vidite ja sada komentarišem, nego bi prešla na sledeći deo. Po značaju odmah na prvom mestu je uređenje sistema sporta i učesnika u sistemu sporta. Složit ćemo se da su to fizička lica koja se bave sportskim aktivnostima i delatnostima i pravna lica koja obavljaju sportske aktivnosti i delatnosti kao učesnici u sistemu sporta u skladu sa onim što zakon uređuje. Pored toga, naravno, imamo sportska pravila, imamo kolektivni ugovor koji može za oblast sporta da se zaključi i sve ostale opšte akte, opšte pravne akte koje imamo na nivou saveza, udruženja i sportskih organizacija. Taj deo sadržinski na prvom mestu tretira fizička lica u sistemu sporta i počinje od sportiste i njegovih prava i obaveza, imajući u vidu da je to ključni polazni faktor od koga sve počinje da bi se gradio sistem sporta. I naravno, tu se mora naći mera u kojoj prava i obaveze sportista treba da budu posebno uređene ovim zakonom, a da se ne primenjuje zakon o radu. Pa je zakon tretirao amatere i amatere takmičare, zatim ugovor o stipendiranju maloletnih sportista i ugovor o bavljenju sportom kao neke posebne elemente, profesionalnog sportistu i ugovor o radu koji on zaključuje, sportska pravila,
i primenu sportskih pravila kao i zakona i opštih akata sportskih organizacija, zabranu diskriminacije s obzirom na neko lično svojstvo i druge specifičnosti sportiste, formu ugovora kao jedan obavezan element i šta u slučaju da taj ugovor ne postoji, pitanje statusa sportiste i prava na naknade, osiguranje i određene najniže limite koji predstavljaju obavezu pri osiguranju sportista, odgovornost za štetu i slično. Pored toga, zakon je otišao korak dalje i u ovom delu uređenja sistema tretirao i ostala fizička lica u sistemu sporta. Za sada to je uređeno samo pravilnikom o nomenklaturi, zvanja i zanimanja, a to su instruktori, treneri, agenti, organizatori rekreacije, menadžeri, sudije, vodiči i ostali. S obzirom da definisanje ovih lica, ovih fizičkih lica, koji su u svakom slučaju učesnici u sistemu sporta, je neophodno da zakon učini, a sve ostalo bliže uređenje može da se uredi nižim aktom. Upravo zato, odmah pored sportiste i njegovih prava i obaveza, zakon definiše i ova druga lica, druga fizička lica.